Na kolegijumu u Gradskoj toplani razgovaralo se i o energetskoj krizi o kojoj se posljednjih 10 dana intenzivno govori u javnosti. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je rekao da imaju uveravanje vrha države da neće doći do poskupljenja grejanja do kraja godine. Dodaje da ne mogu da tvrde šta će se dešavati u novoj godini, a eventualne korekcije cene grejanja koje će pokušati da ublaže zavisit će od cene energenata na našem tržištu. Imaćemo grejanje, imaćemo garantovanu cenu. Šta će biti posle nove godine, u ovom trenutku mi iz Gradske toplane Pirot i iz Skupštine grada Pirota ne možemo da tvrdimo, jer u mnogome zavisi kakva će cena energenta biti na našem tržištu. Ne na svetskom, nego na našem. Kakav će ugovor Srbija potpisati sa dobavljačem gasa, jer naša cena zavisi od snabdevača gasa, a njegova cena zavisi od toga koliko gas i po kojoj ceni uzima od Srbija gasa. A mi napominjemo još jednom, grejanje će biti isporučivano bez ikakvih problema do nove godine, bez povećanja cena. Vasić je podsjetio javnost da je sa porastom cene gasa došlo i do povećanja cene struje za privredu i industriju, što će osjetiti i pirotska javna preduzeća. I vrlo jednostavno, ako hoćemo da nam toplana i bilo koje javno preduzeće posluje bar na nuli, moramo da imamo bar približno ekonomske cene, odnosno cene koje njima omogućavaju takav rad. Ako hoćemo da ih gurnemo u dubioze, onda im ne damo povećanje cena, ali kako će oni nabavljati gas? Moraju da uzimaju kredite, moraju da ulaze u minus i onda možete čak da dođete u situaciju da vam naredna grejna sezona bude apsolutno nemoguća za početak, a ne samo za normalno funkcionisanje. Dakle, kada posmatrate neko javno preduzeće, treba da posmatrate njegov rad u kontinuitetu, brinući se i o postojećem stanju, ali gledajući i šta će to biti za godinu, dve dana. Toplana je 1. oktobra počela sa toplim probama. Sezona zvanično počinje 15. oktobra. Bratislav Ćirić, direktor ovog javnog preduzeća, kaže da sistem dobro funkcioniše. Javljaju se sporadični problemi sa unutrašnjim instalacijama u stanovima korisnika. Javljaju se korisnici, ali to je svake grejne sezone, naročito u onim višim spratovima gde je potrebno ozračiti te kućne instalacije. Naše ekipe su non-stop na terenu, imamo 4 dežurna telefona na koje naši sugrađani i naši korisnici mogu da se jave za takve neke probleme i da te probleme uglavnom u najkraćem mogućem roku rešavamo. Vasić je istakao da će zbog završetka radova na unutrašnjim instalacijama na priključenju zgrade u kojoj rade Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija i Srednja stručna škola na Energanu Senjak. U narednih nekoliko dana đaci Srednje stručne škole biti na online nastavi. Reč je o obimnom poslu gde se na sistem daljinskog grejanja povezuje oko 3000 metara kvadratnih prostora. Naredne nedelje ćemo vjerovatno dislocirati učenike u neku od srednjih škola, da li će to biti ekonomska, mlekarska, vidjet ćemo. Uglavnom, deca će ponovo ići u školu samo na jednoj lokaciji srednje stručne škole, dok se unutrašnji radovi ne završe, jer naravno cilj nam je da deca borave u toplim prostorijama. Energana Senjak počela je sa radom pre tačno 10 godina. Od 2013. godine cena grejanja u Pirotu se nije menjala, a cena za kvadrat poslovnog prostora je korigovana. Od te godine cene stambenog i poslovnog prostora od odnosa 1:3 danas iznose 1:1,7 sa tendencijom daljeg smanjenja. Prešlo se sa mazuta na gas, razrađuju se i dva nova programa. Prelazak na biomasu i program solarne energije koji bi bio podrška biomasi.